Dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu Balkanska tribina. Počinje treće kolo V-Min Lige Bosne i Hercegovine, Posušje dočekuje Slogu iz Doboja, a Željezničar traži osvetu protiv Igmana iz Konjica. Danas će početi treće kolo V-Min Lige Bosne i Hercegovine, a na današnjem programu su dvije utakmice. Posušje će dočekati Slogu, a Željezničar želi nastavak dobrih igara protiv Igmana iz Konjica. U trećem kolu V-Min Lige Bosne i Hercegovine danas će biti odigrane dvije utakmice. Prvi duel igra se u 17 sati od 17 sati 30 minuta na gradskom stadionu Tomislavgradu, gdje će HŠK Posušje ugostiti ekipu fudbalskog kluba iz Sloge. Posušje je odlično otvorilo ovu sezonu pod palicom novog trenera Duška Vrančevića. U prvom kolu su savladali ekipu Igmana sa 1:0, da bi u drugom kolu na stadionu Tušar nepredviđenim okolnostima slavili 2:0. Sa druge strane, Sloga Doboj odigrala samo drugo kolo V-Min Lige Bosne i Hercegovine, a tada su doživjeli poraz. U Doboju su do 3 boda došla ekipa fudbalskog kluba Sarajevo, koja je slavila ubjedljivom pobjedom sa 3:1. Posušje je uoči ovoga susreta ostalo bez sportskog direktora. Davor Ladenka je tu funkciju zamijenio funkcijom pomoćnog trenera u Hrvatskom nogometnom klubu Rijeka. Sa druge strane, Jagorić vjeruje da je Posušje svakako tradicionalno najnezgodniji protivnik, otkako je on na klupi 3 meča su izgubili u Posušju, a u Doboju su i dobili 2 puta. U ovome duelu Jagodić ne može računati na Đokića, te će morati pripaziti na Milosavljevića. Željezničar traži osvetu protiv Igmana. Idemo sad na Želju protiv Igmana. U drugoj utakmici fudbalski klub Željezničar će od 21 sat, to jeste 9 sati na večer, ugostiti ekipu fudbalskog kluba Igmana iz Konjica. Plavi traže nastavak dobrih igara koji su prikazali u prvom i drugom kolu V-Min Lige Bosne i Hercegovine. U posljednjem susretu slavili su protiv ekipe Veleža u Mostaru sa 2:1. Ekipa Denisa Ćorića je slavila zahvaljujući golovima Edvina Dinake i Aleksandra Boljevića. Sa druge strane dolazi ekipa fudbalskog kluba Igmana, koja je se odmarala u drugom kolu V-Min Lige zbog odgođenog susreta protiv Borca. U prvom kolu V-Min Lige, kao što smo već spomenuli, to jeste ovi portali, naravno ja što prenosim, su izgubili od Posušja sa 1:0, ali je tada ekipa Husrefa Musemića doživjela nešto što se ne viđa svaki dan. Naime, u tom susretu povrijedila su se oba dosta dostupna golmana Musemiću, a te je na kraju na gol morao stati Miloš Ačimović, krilni fudbaler. Također, vrijedilo se istaći da su ove dvije ekipe ispale na pripremnom susretu, a do tada Igman slavio na Grbavici sa visoki 3:1. Sigurno će biti želje kod pojedinih fudbalera plavi da se osvete za pomenuti poraz. Pa eto, ne znam što da vam kažem, ova dva golmana u Igmanu, mislim, stvarno katastrofa šta se dešava. Samo se to Igmanu, ja mislim, Hajduku iz Splita desilo, ne znam še kome se to desilo. Napišite mi u komentarima da ostanete bez 2-3, znači evo, ostali su bez 2 golmana, tako da trebalo su, znači, uvijek imati trećeg golmana na raspolaganju, ali eto, Željezničar protiv Igmana na punoj Grbavici, ne znam koliko će biti, možda 10, 12, 13 hiljada, znači gledalaca bit će puna Grbavica, naravno, isto tako kao što su došli tamo u Mostar, tamo sa punom podrškom navijača, bit će tu, znači, fantastična podrška Željezničara kao i uvijek, tako da eto, ne znam što da vam kažem, ljudi moji fini, ja mislim da će tu Željo pobijeti i dominirati, mada je Igman isto jako neugodan, sada ne znam da li im igrač brani, tako da nema i golmana, ali eto, šta je tu, bit će svašta u ovoj utakmici. Pa šta imamo sljedeći meč protiv, ja mislim, imamo Posušje protiv Sloge, pa eto, Posušje jako nezgodno, ja mislim da ću dati tu prednost Posušju, pošto je Sloga isto dobro, isto trkački, stvarno su igrali dobro protiv Sarajeva, tako da eto, uživajte narode ovim Premier Ligi, to jeste V-Min Ligi Bosne i Hercegovine, bit će jako dobra utakmica, isto tako Velež Mostar igra sutra protiv Širokog Brijega, znači gostuje na Pecari stadionu koji je obnovio, znači travnjak im je jako dobro izgleda, znači napravili su novi travnjak i eto, još jedan ili dva kluba i bit će sve ravno kako treba, i eto, tako da BiH fudbal napreduje. To je bilo to za ovu epizodu, like, share i subscribe, mi se vidimo u narednim epizodama, a tada lijep vam pozdrav svima i čao!